Dobar dan. Osvećenjem spomen ploče poginulom policajcu Draganu Đuriću, koji je ubijen na današnji dan prošle godine, i 11 pripadnika policije stradalim u minulom ratu, parastosom i polaganjem vijenaca i cvijeća, obilježena je godišnjica od terorističkog napada na policijsku stanicu Zvornik. U Zvorniku su danas bile kolege iz Bijeljine, odakle se javlja Spomenka Đurđević. Prije godinu dana terorista Nerdin Ibrić iz zvorničkog naselja Kučić Kula ubio je u policijskoj stanici 48-godišnjeg policajca Dragana Đurića i ranio policajce Stevu Milovanovića i Željka Gajića. Nažalost, teroristi se nalaze u Bosni i Hercegovini. Tu su pustili korijene i hoće da na najbrutalniji način ugroze slobodu. Hoće da ugroze našu djecu i slobodu koju smo stvarali. Mi to nećemo i ne smijemo dozvoliti, poručio je ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač. Policajci iz Zvorničke stanice i Centra javne bezbjednosti Bijeljina u prisustvu porodice Đurić na groblju Karakaj poklonili su se sjenima nastradalog Đurića, koji je bio pripadnik MUP-a Republike Srpske od aprila 1994. godine. U ratu sam izgubio oca, brata u miru, što je još tragičnije. Teroristički napad se ne smije minimizirati ni zataškavati da se ne bi ponovio, kaže brat ubijenog policajca Anđelko Đurić. Sudski proces nije tekao nikako. Iz Sarajeva na nivou države se nikad niko nije obratio porodici Đurića, niti je kratko pitao za kakvu pomoć, niti mi je ko šta zvao. Rane koje je dvojici policajaca nanio terorista Nerdin Ibrić sanirane su, ali nikada neće biti zaboravljene. Jesu sanirane povrede rane i to, a nije sanirana duša. Duša ostaje, boli i to ne može da se zaboravi. Kolega, on još nije počeo da radi. Ni nakon godinu dana teroristički napad u kome su stradali nedužni nije napadnuta samo policijska stanica, nego Republika Srpska nije do kraja istražena, istakao je ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač, nezadovoljan načinom na koji je to urađeno, iako je poznato da je terorista Nerdin Ibrić išao u Dubnicu, jednu od vehabijskih enklava. Također imao kontakte sa teroristima koji su bili na sirijskom ratištu. Znamo da su ga pripremili za ovaj teroristički akt i nije do kraja provedena istraga na kvalitetan način da bi se utvrdilo koga je poslao da uradi ovo što je uradio. Teroristički napad, zahvaljujući blagovremenom reagovanju nadležnih, nije narušio život u Zvorniku. Ovaj grad i danas živi u duhu mira i tolerancije. Danas je dan sjećanja, danas je dan potvrde da život ide dalje, da možemo preživjeti takve napade, moramo sve što možemo raditi protiv takvih napada. Oni obični ljudi do čijeg mišljenja mi je najviše stalo, shvatili da je život samim tim i suživot i sve drugo moguće samo s pogledom naprijed i nikako drugačije. Svi su saglasni da borba protiv terorizma mora biti jedinstvena misija svih bezbjednostnih agencija u BiH, da ne bi stradali nedužni. U okviru jačanja kapaciteta policije Srpske za 2 mjeseca policijska stanica u Zvorniku dobit će status Centra javne bezbjednosti.